U hotelu Marriott u Banja Luci održan je okrugli sto pod nazivom Umrežavanjem do održivosti biznisa mladih preduzetnika. Projekat su finansirale Evropska unija i vlada Njemačke. Sa čime su se susretali mladi preduzetnici i kako je tekao njihov preduzetnički put pri pokretanju vlastitog biznisa, tema je okruglog stola koji je doprineo umrežavanju mladih preduzetnika. S obzirom da smo početnici, mi naravno ne možemo da budemo na istom nivou kao naša konkurencija, tako da zajedničkim snagama možemo da doprinesemo da svakako naše poslovanje bude u nekom uzlaznom periodu. Ispred Gradske razvojne agencije i preduzetničkog centra grada Banja Luka obezbeđena je potrebna podrška za razvoj poslovnih ideja, a sve u cilju boljeg prolaza na nedavno raspisanom javnom pozivu za dodelu subvencija poslovnim subjektima. Želim ovu situaciju da iskoristim, da najavim i da predstavim javni poziv koji je u toku, koji je raspisan prije nekoliko dana i koji je otvoren do 13. narednog mjeseca, dakle avgusta, a tiče se podrške malim biznisima, dakle novim start-upovima koji će se na području grada osnovati i onim osnovanim sa početkom 17.9.2021. godine. Nakon Sarajeva, Mostara i Doboja i mladim preduzetnicima iz Banja Luke pružena je prilika da se upoznaju sa svim izazovima koji donosi pokretanje biznisa. Tokom konstruktivnih dijaloga koji su vođeni za okruglim stolom, akcenat je stavljen na održivost pokrenutog biznisa. Mi smo i dalje pitali koja vrsta podrške je u stvari najpotrebnija, tako da smatraju oko 50% njih da je tu u stvari finansijska podrška. I tokom te neke prve godine poslovanja, ali i dalje, a oko 16% njih smatra da su to stručna i mentorska podrška u samom procesu vođenja biznisa. Iako institucije vlasti BiH imaju programe podrške, programi održivosti biznisa mladih preduzetnika i dalje su u nedostatku. Zbog toga je danas za okruglim stolom naglasak stavljen na rast, razvoj i održivost.